Mi počinjemo, odnosno najavljujemo programe upravo ovom izložbom zvanično od 9. maja. Počinjemo sa jednom za nas veoma značajnom manifestacijom koja se zove Molitva pod Midžorom i koja se održava u selu Balta Brilovac, odnosno u još jednom od objekata Zavičajnog muzeja. To je naravno prvi u nizu. Do 18. maja mi ćemo zaista prirediti najraznovrsnije programe u saradnji sa lokalnim partnerima, sa udruženjima građana, sa muzičkom školom, sa školom lepih veština Atelje. Priredit ćemo dečiju izložbu na temu deca i baština. Priredit ćemo brojna predavanja koja se odnose na heroje baštine, na ljude koji su na svoj specifičan način doprineli očuvanju i prezentaciji kulturne baštine, poput Sime Žikića Prote, o kojem smo prethodne godine jako puno govorili, ne samo na lokalu, već i širom Srbije, poput doktora Nikole Vulića, koji je jedan od prvih istraživača, arheologa koji se bavio našom arheološkom baštinom, odnosno proučavanjem lokaliteta Timaku Minus. Sa druge strane imat ćemo predavanje Jelene Milošević, profesora srpskog jezika i književnosti, o značaju lokalnog dijalekta, odnosno očuvanja nematerijalne kulturne baštine. Dakle, pratit će nas programi, muzički programi u saradnji sa muzičkom školom Predraga Miloševića iz Knjaževca. Imaćemo priliku da predstavimo i neku od najtalentovanije dece iz našeg kraja. Sa druge strane, imaćemo jednu divnu izložbu u Arheoetnoparku u Ravni, koja će predstaviti rezultate, dosadašnje rezultate rada letnjih škola, tradicionalne škole, letnje škole tradicionalnih zanata ili letnje škole konzervacije, koju sprovodimo već nekoliko godina unazad sa Centralnim institutom za konzervaciju iz Beograda.